Biće možda prilike sutra, ali to ćemo zapravo presutra u petak, predviđeno onako jedan isto susret. Sada bih zamolio našeg Ivana, jer imamo jako puno Ivana ovdje. Znači Ivan Majić, evo on je, ne da je stariji još po zvanju, nego najstariji. Ali evo to ćete čuti zašto tako. Puno vremena. Evo, pozdrav. Molimo Gospodine, dobivamo puno Gospodine. Ali evo već sreda je, a ja promatram kako sam ja možda na najljepšim duhovnim vježbama ovdje među vama. Znači, dok pričamo mi o sebi, dok na neki način mi svojom prisutnošću bogatimo vašu župu, vaš život, kako to što mi kažu, s njim se ništa ne događa, malo je pusti tako, vaša vjera je ono što vi svjedočite, znači, to je ovaj poseban otočni, osvijesti stil, čini da se mi ovdje stvarali jako je posjećano. I svaki put kad mi neko kaže nešto u smislu hvala vam, da jednostavno potrebu reći hvala vam, zbog toga što stvarno ovdje nam je jako lijepo. Evo, znači, imam 38 godina, rođen sam u Splitu 1981. godine. Moji roditelji imaju kuću u Kašteličiću, tako da je moja župa u Kašteličiću i jedna od onih stvari koja me svaki put onako vrati doma je pučko pivanje i kantači. To je jednostavno toliko se ulezalo u mene od samog početka i to je nešto što je oblikovalo moju vjeru. Na samom početku, jednostavno, moj život je imao nekoliko, da tako kažem, zavora ili serpentina, kako se penje, pa malo idete dole, pa malo gore, kao i svaki život. Međutim, ono što je možda obilježilo moj život je bilo to da sam rano ostao bez oca, kad sam imao 13 godina, tata je umro, tako da na neki način život u takvom osjetljivom razlogu me je dosta obilježio. Zbog toga što naš četvero u obitelji, jer sam ja na neki način preuzeo tu očinsku ulogu. Mislim da sad ne moramo objašnjavati detaljnije. Tako da, tada se bavio poljoprivredom, imali smo dosta zemlje, kuće i na neki način sjećam se i kupirati, salatati, to smo sve davali na vlak za Sloveniju i tako dalje, živjeli od toga i preko noći toga više nema. Ja u tom trenutku sam bio nekako srednja, moja mama zamolila da što prije završi školu kako bi mogao od sad sam je zbog to što još uvijek studiram. Kako bi mogao što prije završiti i privređivati doma. Međutim, ja sam stvarno bio takvog talenta da ništa nije polazilo za rukom, tako da je mama rekla ti sam knjige čitaš i tako da. Tako da sam ja upisao udavanje slobodu, upisao sam ipak gimnaziju, klasičnu gimnaziju u Splitu i ipak nisam brzo otišao doma, pošto se kasnije ispostavilo. Nakon toga sam vodio književnost, pisao sam mladenačke stihove, koja to kažem, ja sam puno čitao i veliki sam mi bio otišao Zagreb, sam bila književnost u Zagrebu. Moram reći da sam bio u skupistoj klasičnoj gimnaziji, tako da sam bio u razredu sa sjedištacima, ali tada meni to nije palo onako previše, jednostavno u tom trenutku me to previše nije zanimalo, iako sam stalno išao sam redovito na sebe mislim. Onda sam otišao u Zagreb i onda sam bio jedan promjena sredine, upisao sam Filozofski fakultet u Zagrebu, kroatistika i slavistika 2000. godine.
sam ja imao potrebu braniti vjeru i dobro, to je lijepo razdoblje, pjevao sam na zboru kod Isusovaca u Palmotićevoj i doživljavao sam stvarno, imao sam neki način kombinaciju i privatnog i, da tako kažem, i svog svjetovnog i svog crkvenog života. Imao sam i prijatelji u crkvi, ali jako puno prijatelja koji su bili ateisti i koji su na neki način bili u tom nekom smislu aktivisti i revolucionari grada Zagreba i na svakom prosvjedu i tako da. Dobro. Brzo sam završio fakultet i onda je došla ponuda za posao i to je bilo odmah praktički. Trebao sam brzinski diplomirati zbog toga što je profesor jedan meni zapravo je na neki način zaželio da ja nastavim na toj katedri i onda sam se zaposlio 2005. godine i 2005. godine sam počeo raditi kao asistent na Filozofskom fakultetu u Zagrebu i onda sam počeo imati ove normalne obaveze na studiju i upisao sam poslijediplomski studij iz književnosti. To sam doktorirao 2011. godine i sad kako već malo zbrajate, to je da imam već 30 godina. Međutim, nepisano ili po karakteru ili unutra meni nešto tražilo, uvijek nešto više, tako da sam silno želio ići van, smatrao sam da Hrvatska nije jednostavno svi znamo kako smo bombardirani negativnim informacijama. Ja sam mislio da je stvarno za mene potrebno da idem van i sve sam napravio da otičem van. Došao sam u Njemačku 2012. godine, dobio sam postdoktorsku stipendiju na Friedrich univerzitetu Jeni, to vam je blizu Leipziga gore i stvarno je prekrasno, odlično. Dobio sam postdok iz prve praktički 14 njemačkih doktorata, ja stranac, to sam dobio. To mi je bilo nekako iznenađujuće, ali onako svi su mi čestitali, ja sam se dobro osjećao. Međutim, zapravo to je početak mog poziva. Znači, imam 31 godinu, vani sam i onda počinjem živjeti, počinjem gledati kako zapadno društvo, ja nemam stvarno nešto protiv Njemaca, da baš čak neka Njemačka nedostaje. Međutim, počeo sam vidjeti koliko ljudi gube ako nemaju vjeru u svom životu. Znači, ja sam vidio kako se ljudi, ono što se kaže, izgubili su nekako odnos jedni prema drugima. Meni je u nekom trenutku i Njemačka, kada sam ušao u Ameriku, jedan sam vidio da ovo je sve toliko individualizirano, toliko su ljudi osuđeni jedni na drugi, toliko jako puno samljenih ljudi i tako dalje. I u tom trenutku ja sam napravio ono što je moj did Jure, koji je 100 godina doživio, inače 2012. trenutno, a 12. godište, ja sam počeo moju trumicu. Počeo sam moju trumicu i počeo sam ići po njemačku župu za jedno 10-ak katolika koji su stvarno živjeli za Euharistiju. To je meni bilo, ja sam dotrpio iz filozofskog crkva u Hrvatskoj, političke podjele, tako da mene to sve jako dobijalo na neki način, ali kad sam ja u jednoj njemačkoj crkvi sa 15 vjernika, od kojih je jedna bila, znači, Kamerunka i jedan poljski par, nekoliko obraćenih protestanata, Čileanac, Argentinka, ja Hrvat, kad smo svi na njemačkom išli, kako bismo se pričestili i kako bismo funkcionirali na neki način. I svi onda na ulici nismo bili kao neke krijesnice, ne da smo mi bili nešto sveti ljudi, nego mi smo dobili takvu snagu da smo kasnije na svom radnom mjestu rješavali probleme drugih ljudi, da smo, meni je moj prijatelj Njemac rekao, od pričam s tobom prestao sam ići svom psihoterapeutu. O čemu se radi? Nije to da sam ja imao neku sposobnost da ja njemu nešto kažem, ja sam pronašao Hrista, ja sam pronašao tu snagu u vjeri i kad sam ja vidio tu moć i kad sam ja vidio jednostavno, u tom trenutku se događalo moje obraćanje. I u Njemačkoj dok sam bio dovoljno udaljen, da tako kažem, od svog šefa i od svoje obitelji, svih očekivanja da napravim ovo, ja sam stvarno došao i rekao, Bože moj, ja sam umoran. Ti mi daješ odmora.
ja imam 33 godine i stvarno ja sam spreman ići onim smjerom koji me ti zoveš. Ja sam uzeo jednu devetnicu, to je nije devetnica, to je jedna molitva koju sada s ovom trenutku molim, jučer smo bili sa Frajurom gore na Masovskom vrtu. To je 30 dana Svetom Josipu. Znači, to je jedna predivna knjižica koju svima preporučujem. Ja sam za 30 dana molio Svetom Josipu, sad nemojte se smijeti, ali tad sam molio za svoju suprugu, znači za svoju obitelj. I 20 dana ja sam mogao na neki način moliti tu nakon, ali nakon toga više nisam mogao. Znači, nakon toga ja sam jednostavno, u mom srcu ja sam osjetio da bi možda bilo dobro da ja Bogu pustim da on stvari u potpunosti odabere put koji mi ići. I onda sam, evo, nakon toga vidio da bi bilo možda dobro, ja sam to ništa svećeništvo. Prije toga, 9.7.2013. otišao sam na jedno hodočašće u Lourdes i tad je to bila jedna zanimljiva situacija kad sam tražio nekog svećenika da nije Njemac, umorio sam se na njemačkom ispovjedu, pa sam rekao možda bude neki Hrvat ili možda bude neko Englesko, međutim samo jedan ide Njemac i bio tamo ništa što sam se ispovjediti i onda je taj njemački svećenik nakon moje ispovjedi, ja sam se normalno ispovjedao nešto posebno i on je meni pitao odakle sam ja sam rekao iz Hrvatske i on je rekao kao pa ne znam ja, jer vi razmišljate o svećeničkom pozivu i onda sam ja rekao pa ne, ja sam prestar, to je prekomplicirano i tako dalje i onda je on rekao tu rečenicu koju ću pamtiti cijeli život, on je rekao rečenicu Mutter Gottes ist da, to znači Majka Božja je ovdje i tako, u tom trenutku u Lourdesu ja sam našem intenzivno počeo moliti za Mariji i nakon toga sve se stvari jako brzo, zapravo nisam se brzo odvijala, došao sam 2014. kod Franjicima u Zagrebu, kad sam sletio u Zagrebu, otišao sam u crkvu i prethodno sam išao, to je druga priča zašto Franjevaštvo, i onda mi je tada Frata rekao, ipak ti pričekaj godinu i pol dana, i onda sam radio godinu i pol dana na fakultetu i zapravo predajući svojim studentima, ja sam jedno čekao na neki način ući u samostan, ta želja je me gorila, još više zbog toga što sve ono znanje koje sam naučio, stekao i tako dalje, imao sam osjećaj kao da je jako prolazno. I to je ono što sva svjedočanstva nekako čini, povezuje i to je ono zbog čega mi ovdje 2020. godine i dalje dolazimo u crkvu, ali ona novina i ono novost, to nam samo Bog može dati, ono samo Euharistija